правди Христос Бог наш, и разруши клятву, даде благословение, и упразни смерть, дарова нам живот вечный. Господи, помолимо. Господи, помилуй. Господи, ти си све греши своим совершила, родил земли да производи гостоврсне плодове за употребу и храну нашу, ти си учинио. Ti svoje tri mladiće da nilo hranjeni semenjumovi u lonu bili svetlih lica, da niku negovanih u raskoši. Ti sam sve dobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima, sveti verni koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesoše. Ovo tebi u slavu tvoju čast, presvete Bogorodice Marije, spominani koji je tebi nožino. Gospodi pomiluj. Gospodi Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenicu i vino, duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Amin. Gospodi Hriste Bože naš, blagoslovi hlebo i vino, jer si svet i blagoslove svakda sada i u vekove vekova. Amin. Gospodi Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenicu i vino, duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Maja, Dimitrije, Nikola, Miroslava, na Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i Svjati mučenici, iže dobrije stradaše, stvomaše, i vjenčaše sja, molite sja, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, smiluj se na nas.